Protekle nedelje u Beču održana je manifestacija Dani Bošnjaka Austrije na kojima su održane brojne tribine sa bogatim zabavnim programom. Pogledajte deo atmosfere. U organizaciji udruženja Interkulturele inicijative VIN održani su drugi po redu Dani Bošnjaka Austrije. U 2 dana koliko je manifestacija trajala, održane su brojne tribine i bogat kulturno-umetnički program koji je izazvao veliko interesovanje publike. Na tribinama su učestvovali književnik profesor Muhamed Mahmutović iz Švedske, Enver Efendija Omerović iz Sandžaka, Mithat Efendija Mujović, predsjednik zajednice Sandžačke dijaspore, kao i profesor dr. Ferit Muhić, predsjednik Bošnjačke akademije nauka i umetnosti, koji je za ovu priliku došao iz Skoplja. Ja mislim da je zaista i večeras bilo jasno da nema nijedan penetrantni fenomen socijalnog života od ukupne kulture. Dakle, u tom smislu taj fenomen je večeras bio toliko impresivan da sam zaista to doživio onako kao da ga prvi put autentično vidim na sceni. Ono što se govori o Bosni i o Bošnjacima kod mnogih putopisaca, o tome da je njihova porodica uzor zapravo možda svim kulturama, bez obzira na vjeru ili etničku pripadnost, impresioniranost njihova odnosom djece i roditelja, poštovanjem koje djeca imaju prema roditeljima i ljubavlju koju roditelji pokazuju prema djeci. Bilo je to vrlo impresivno i zaista ovi susreti, ova interkulturna inicijativa koju preduzimaju Bošnjaci Beča, odnosno Austrije, pokazuju zaista mogućnosti kulturne saradnje na najvišem nivou i mene veoma raduje da Bošnjaci ovdje imaju tu ulogu jednog katalizatora i jedne snage koja izražava u stvari univerzalnost ljudske kulture na najbolji način. Po zvaničnim podacima u Beču živi više od 40.000 Bošnjaka iz Bosne i Hercegovine, Sandžaka, Makedonije i Turske. Do pre 5 godina slabo su bili organizovani osim u džamijama, kojih trenutno u Beču ima 10, a u posljednje vreme situacija se promenila. Za samo par godina u Beču je osnovano 4 kulturno-umetnička i 4 humanitarna društva, klub književnika, studentska organizacija, 6 ženskih udruženja, 2 fudbalska kluba, 3 vrtića i časopis Oaza koji izlazi jednom mesečno. Glavni organizator Dana Bošnjaka Austrije, gospodin Ismet Mehmedović, nije krio zadovoljstvo zbog velike posjećenosti manifestacije, kao i posjete naše ekipe. Dani Bošnjaka su od juče do danas, mislim 2 dana, trajali u veliku posjećenost, hvala dragom Bogu, i s obzirom da smo imali tako zvučna imena goste, bilo je očekivati normalno. Ono što sljedeće organizujemo je međunarodni festival dečjeg folklora koji organizujem ja jedini u Beču i u Austriji, na kome su do sad prijavljeno preko 20 zemalja. Festival se održava 27. aprila u 23. bicirku Lisinga plac broj 3, to je Haus de Begegnung.